Bjelić sam, tu je Nikola Đomić, tu je Dušan Filipović, sjajan šuter, levoruki, evo upravo njega sa loptom. A tu je sa njima i Aleksandar Nikolić. Pogađa je Bjelica, 2-2 je. Na drugoj strani Uroš Pavlović, Vukašin Dimić, Lazar Vasić i Miloš Ćojbašić. Bjelica je ušao u svoju zonu. Ušao je to u svoju zonu Bjelica. Njegov korog nešto što je usavršio. Dojao maltene do savršenstva. Stiže Džomla do ove lopte. A evo, poena za igrača koji igra, eto, profesionalnu košarku, jedan od mlađih igrača na ovim novom turniru. Filipović, Barit, relativno, eto, preiskusna zaista je ekipa Pirota, nije sada pogodio Nikolić. Pavlović tokom ovih dana i... je bio jedan od vodećih basketaša svoje ekipe. Paunović upravo sa loptom, Paunović, dobra je ovo varka, ali opet neprecizno. Blok, bez lopte, konkretno Nikolić, izvlači se Filipović, uručenje od Bjelice, dvojka, 21-14, brzo se završi ovaj basket, Ljig. Pakuje kofere, ide kući, Pirot nastavlja dalje.